Predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća i grada Novog Pazara dogovorili su se danas da zajedno rade na pozivanju građana da se odazovu na popisu jer smatraju da je to i nacionalna i građanska obaveza i da od tih rezultata zavisi sveukupan razvoj zajednice, izjavila je predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić. Ovaj popis je prilika da se izjasnimo da smo Bošnjaci, da nam je jezik bosanski, da nam je vjera islam, jer od tog broja zapravo Bošnjacima zavisi ostvarivanje nacionalnih prava, od tog broja zavisi i ostvarivanje prava na nastavu na maternjem jeziku. Imamo primjer opštine Priboj gdje nam je samo za stotinak neupisanih pripadnika bošnjačke zajednice to pravo na obrazovanje na bosanskom jeziku uskraćeno i gdje imamo mnogo nepravilnosti što se tiče popisa iz 2011. godine. Ovom prilikom sam sa gradonačelnikom Novog Pazara dogovorila o budućim aktivnostima, predstojećim aktivnostima na kampanji popisa. Dogovorili smo se da Bošnjačko nacionalno vijeće kao krovna institucija Bošnjaka zajedno sa gradom Novim Pazarom radi na pozivanju svih građana da se odazove u popisu, jer smatramo da je to i nacionalna i građanska obaveza. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac je ukazao na značaj da predstojeći popis bude uspješan, zbog toga što je, kako je podvukao, bojkot 2011. godine nanio višestruku štetu Bošnjacima, ali i lokalnoj zajednici. Što se tiče ostvarivanja prava Bošnjaka i svog broja, kao što je rekla predsjednica, određeni prava su uskraćena jer određeni broj Bošnjaka se nije popisao, a lokalna samouprava je ostala višestruku uskraćena za različite korist koja dobija od Republike, pre svega u transferu koji dobija direktno od Republike i koji se tiče, koji je vezan direktno za broj stanovnika. Tako da za ovih 11 godina sigurno je blizu do 30 miliona oštećen budžet grada Novog Pazara. A znamo šta bi za te 30 miliona moglo sve da se uradi, koliko škola, puteva, infrastruktura, obdaništa, sportske igrališta, sala, mnogo toga i ovim prilikom stvarno pozivam sve građane da se odazovu, da je veliki, ja kažem, značaj popisa. Bošnjačko nacionalno vijeće je od prošle godine, uključujući se u sva radna tijela za popis, počelo pripreme, a smatrajući kao važnom, kampanju je započelo u ovom mjesecu na osnovu dogovora i bez obzira što Republički zavod za statistiku kampanju počinje sredinom septembra. Smo mi od prošle godine kao Bošnjačko nacionalno vijeće počeli sa pripremama za popis. To je rezultiralo time što smo se uključili u sva radna tijela za popis, počeo od republičkog do lokalnog nivoa. Na republičkom nivou imamo svog predstavnika u radnom tijelu za popis, a na lokalnom nivou u svim opštinama, sandžačkim opštinama, kao Bošnjačko vijeće smo predložili svoje kandidate. To su uglavnom vijećnici koji su u tim gradovima, u Priboju, Prijepolju, Novoj Varoši, Sjenici, Tutinu i Novom Pazaru. Nadamo se da ćemo i preko svojih predstavnika u tim tijelima, kao i putem medija, debata, tribina, svega onoga što podrazumijeva jedna kvalitetna kampanja, uspjeti da animiramo sve građane i da pokažemo koliko je taj popis važan. Predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća su od početka kampanje posjetili opštine Prijepolje, Novu Varoš, Priboj, Tutin i grad Novi Pazar, a najavili su i posjetu opštini Sjenica.